Ne rasizmu. Nej til rasizm. Nej til rasizm. Ne o rasizm. Nein zum Rassismus. No o rasizm. Listen up, world. These are not just my heroes anymore. They're my competition. I'll take from all of them and create something new. You might want to follow me. Don't. Create your own thing. Sudija pokazuje na bijelu tačku, kapiten domaćih preuzima odgovornost, šutira i preko gola! Budi dio igre, kladionica Lutrije, Bosne i Hercegovine. Vaša kafa je gotova! Piip! Nije sve u zlatu, ima nešto i u džezvi. Džezva, džezva.